Srbija bi razvojem elektronskog servisa svakom građaninu koji sada gubi i više od 30 minuta za obavljanje jedne procedure na šalteru mogla godišnje da uštedi 5 radnih dana. Na centralnom portalu Elektronske uprave Srbije trenutno je dostupno preko 600 elektronskih usluga. Od 1. juna počinje puna primjena zakona o opštem upravnom postupku koji će omogućiti građanima da dokumenta dobijaju na jedan klik, najavila je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić. Elektronska uprava je od značaja za više dimenzija razvoja javne uprave. Elektronska uprava je u stvari više elektronskih servisa da građani i privreda mogu više da završe od kuće, odnosno iz kancelarije, da ne moraju da idu na šaltere, da ne moraju da čekaju u redu, da to država sve završava za njih. I ono što je u stvari važno je da je elektronska uprava u stvari odgovor Vlade Republike Srbije i na efikasnost državne uprave i na transparentnost posla koji radimo, a i to je također veliki alat za borbu protiv korupcije. Od juna će biti umreženo 6 institucija: Ministarstvo državne uprave, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Centralni registar obaveznog socijalnog osiguranja, PIO fond, Poreska služba i Nacionalna služba za zapošljavanje. Lokalne samouprave moraju da budu efikasne za građane i finansijski održive. Kao jedan od primjera u tome ministarka navodi opštinu Stara Pazova. Stara Pazova je odlična lokalna samouprava. To je lokalna samouprava koja je primjer što se tiče preduzetničkog duha, malih i srednjih preduzeća, lokalne privrede, i to je svakako ono što mi želimo da postignemo. U drugim lokalnim samoupravama koje ne treba da čekaju u stvari velike strane investitore, treba da se bore za svoju privredu, za svoju ekonomiju. Zahvaljujući tome, opština Stara Pazova ima i zdrav opštinski budžet. To znači da onda lokalna samouprava može se razvija u pravom smislu, jednostavno prosto je sve, ukoliko je budžet stabilan, ukoliko je budžet realan i svi oni planovi što se tiče infrastrukture i odnosno na izgradnji svih potrebnih infrastrukturnih projekata u mesnim zajednicama, odnosno naseljima opštine, ne dovode se u pitanje, odnosno mogu da se realizuju. Vezano za servise građana, stanovnici opštine Stara Pazova mogu mnoge usluge da dobiju preko interneta, na primjer da preuzmu obrasce i formulare, prijave komunalni problem, naruče izvode iz matičnih knjiga rođenih, venčanih, umrlih, uverenja o državljanstvu.